dosta često odgovaram na to pitanje, priča se o falsifikovanju sporazuma, priča se o tome da je ovo sporazum kojim se potpisuje nezavisnost Kosova i Metohije. Evo ja ću sad još jednom da kažem, to naprosto nije tačno, tu nema ni trunke istine u takvim konstatacijama, u takvim pokušajima da se ovo predstavi kao neki čin izdaje, potpisivanja nezavisnosti, odustajanja od borbe za suverenitet i teritorijalni integritet. Evo ja kao ministar spoljnih poslova koji je direktno učestvovao u pregovorima oko ugovora o stabilizaciji i pridruživanju i u pregovorima da dođe do toga da sve zemlje na kraju Evropske unije pristanu da ga sa nama potpišu u ovoj istoj formi u kojoj smo ga ispregovarali, mogu da kažem pod puno materijalnom, profesionalnom, krivičnom, personalnom, kojom god hoćete odgovornošću, to nije tačno. 95% građana Srbije ima jasan stav po pitanju Kosova i Metohije. Nećemo odustati od zaštite našeg suvereniteta i teritorijalnog integriteta. I sada neko kaže u predizborne svrhe, zbog predizbornog marketinga, nismo više jedinstveni. To direktno oslabljuje našu diplomatsku poziciju i naš nastup u inostranstvu. I toga ti ljudi treba da budu svesni. Mi ćemo biti uspešni u našim diplomatskim naporima samo ukoliko po ovom pitanju od presudne važnosti za nacionalne interese ove zemlje, a to je očuvanje suvereniteta i teritorijalnog integriteta, nastavimo da budemo jedinstveni, da se ne svađamo, da se ne delimo, da nastupamo kao jedan. I to moramo da nastavimo da činimo.